Ponuda u aprilu je putovanje u Kapadokiju, Sletom i Sarajeva. Svakako iskoristite posebne ponude i rezervišite ljetovanje u Turskoj po najpovoljnijim cijenama. Golden Tours, agencija s povjerenjem. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. U 2015. godini u budžetu Tuzlanskog kantona ostvaren je tekući suficit od 11 miliona maraka. Nacrt zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač vlada federacije, odobren je gotovo jednoglasno. Izgradnja deponije šljake i pepela iz termoelektrane Banovići na planiranoj lokaciji neće imati štetni uticaj na stanovništvo, tvrdi struka. Koalicija organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona danas je predstavila početak kampanje Ponosni na sebe. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Ko kaže da ne treba miješati kruške i jabuke? Moj kombo BH Telekoma. Predstavljamo vam najbolju kombinaciju prepaid i postpaid svijeta. Sa pretplatom za razgovore, SMS i surfanje uz opciju dokupa interneta i dopune računa kao kod ultra usluge. Ali to nije sve. Još povoljnije opcije za studente u posebnim Student Plus paketima. Dajmo više. BH Telekom. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U 2015. godini u budžetu Tuzlanskog kantona ostvaren je tekući suficit od 11 miliona maraka. To pokazuje da je kantonalna vlada činila sve kako bi se stabilizirale financijske prilike u kantonu. Navedeno je to poslije usvajanje izvještaja budžeta Tuzlanskog kantona za prošlu godinu na današnjoj sjednici vlade kantona. Na sjednici su utvrđene i dopune zakona o oružju i municiji. Prihodi u budžetu Tuzlanskog kantona u 2015. godini bili su u iznosu od oko 311 milijuna maraka, a rashodi oko 300 milijuna, naveo je resorni kantonalni ministar. To pokazuje da je tekući suficit iznosio 11 milijuna maraka. Kapitalni izdaci su bili nešto veći od 5 milijuna. Neto nabavka stalnih sredstava je negativna, odnosno 5 milijuna 42.747 maraka. Kad se oduzme ovaj iznos negativnih neto nabavki stalnih sredstava od ovog tekućeg suficita dobijemo ukupan suficit u iznosu 6 milijuna 154.000 i 3 marke. Kako je istakao ministar, sve ovo pokazuje da je kantonalna vlada činila sve kako bi se stabilizirale financijske prilike. Najveći ostvareni primici u budžetu prošloj godini bili su od poreza i to oko 260 milijuna, što je 83% ukupnog budžeta kantona. Najveći dio rashoda, oko 63%, odnosio se na isplatu plata i naknada troškova budžetskim korisnicima. U 2015. godini bilo je i kreditno zaduženje od 20 milijuna maraka. Ukupni akumulirani deficit kantona je sada 60 milijuna maraka, potvrdio je resorni kantonalni ministar. Tako da smo imali sa 31.12.2014. godine 93 milijuna 367 hiljada maraka akumulirani deficit. Taj iznos sad u 2015. je smanjen, znači i rekao sam vam sad da on iznosi 60 milijuna i 67 hiljada maraka. Znači za neki 33 milijuna smanjen. Od ranije je poznato da se vlada Tuzlanskog kantona do 2019. godine ne može kreditno zaduživati. Na današnjoj sjednici vlade usvojeni su izvještaji Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i Zavoda za javno zdravstvo, o čemu ćemo govoriti u našim narednim informativnim emisijama. Resorni kantonalni ministar osvrnuo se na konferenciji za medije na esencijalnu listu lijekova, kazavši da postojeća neće biti poništena. Međutim, već na narednoj sjednici vlade trebala bi biti donesena nova lista. Koja je urađena, dakle, i to ću reći ako nekog interesuje, dakle, po svim zakonskim propisima, pravilnicima donošenja liste, gdje je komisija, dakle, bila sastavljena od ljudi iz ministarstva, zavoda, primarne zdravstvene zaštite, sekundarne i tercijarne zdravstvene zaštite. Ministar je istakao da po novoj esencijalnoj listi također neće biti favoriziranja neke farmaceutske kompanije. Oni koji budu ispunjavali uslove i dobit će posao. Pored ovoga, na sjednici je utvrđeni prijedlog zakona o dopuni zakona o oružju i municiji. U resornom ministarstvu kažu da se izmjena odnosi samo na tehničke stvari. Produžen je rok za registraciju oružja na području kantona do 31. decembra 2017. godine. Nadam se da je to, kao kažu, krajnji i zadnji rok i da nećemo to više produžavati. Razlozi za donošenje su svakako, kao što sam rekao, tehničke prirode.
Prethodni rok bio je do kraja 2015. godine. Ovim izmjenama će biti omogućeno da svi građani u naredne dvije godine izvrše registraciju oružja. Nacrt zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, čiji je predlagač Vlada Federacije, odobren je gotovo jednoglasno tokom današnje sjednice Doma naroda Federalnog parlamenta. Novi zakon donosi niz izmjena povoljnijih za penzionere, a predviđa i mehanizam zaštite najugroženijih kategorija kroz takozvanu najnižu penziju, i to u dosadašnjem iznosu, koja će se dalje usklađivati s porastom troškova života. Propisano je i trezorsko poslovanje nosioca osiguranja. Svi prihodi od doprinosa za PIO slijevali bi se na jedan budžetski račun iz kojeg bi se praktično vršila isplata penzija. Takav pristup bi osigurao veću transparentnost u trošenju javnih sredstava i stabilnost isplate penzija. Građani treće životne dobi u našoj zemlji ne žive idealno. Savez udruženja penzionera Tuzlanskog kantona zaključio je danas na skupštini tog udruženja da su penzioneri Federacije Bosne i Hercegovine u teškom socijalnom i ekonomskom stanju, a moguća rješenja su u efikasnijoj kontroli rada na crno, kao i naplati doprinosa. Prosječni penzioner u Federaciji Bosne i Hercegovine, kada plati dažbine državi, bankama, kada plati račune za komunalije, ostane na vrlo tankom budžetu. Svaki od penzionera u prosjeku ima iznad 60 godina starosti, iza sebe 40 i više godina radnog staža, koje je nakupio u najmanje tri firme, od kojih je barem jedna bila državna. Nakon ispunjavanja uslova za penzionisanje, najmanje nekoliko mjeseci čekaju na rješenje, te još nekoliko mjeseci na isplatu prve zarađene penzije. Iako isprva svjesni da visina penzije nije ispunila njihova očekivanja, tješe se i nadaju da će možda uskoro, ko u dobra stara vremena, ponovo popuniti frižider i ostavu, barem osnovnim namirnicama. Na ljetovanja i zimovanja ne idu, uglavnom nose odjeću iz radnog doba i boljih dana. U sve navedeno, korektno je pitanje kako danas žive penzioneri u Tuzlanskom kantonu. Za ovih 18 godina posebno su ljuti na nekorektan odnos vlasti, a posebno se radi o donošenju zakona koji su od 1998. godine do danas uglavnom bili protiv rasta penzija i protiv ostvarenih zakona o stečenih prava penzionera. Od 72.000 penzionera, koliko ih ima u Tuzlanskom kantonu, još uvijek veliki broj njih čeka isplatu penzija za mart, koja je počela u srijedu 6. aprila. Poznato je već odavno da isplata traje dosta dana, prosjeku nekakvih desetak radnih dana. Tako će vjerojatno biti i ovaj mjesec. Razlog je naravno financijske naravi. Jednostavno novca nema da bismo mogli to brže isplatiti, nego ovisimo o dnevnom prilivu sredstava. Upravo zapošljavanje ljudi, suzbijanje i efikasnija kontrola rada na crno, redovna uplata doprinosa, sve to je potrebno kako bi se stvorili uvjeti za povećanje i redovnu isplatu penzija. Zaključili su i penzioneri na danas održanoj sjednici Skupštine Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona. Neophodno je i hitno donošenje zakona o PIU, dodaju. Mi očekujemo da taj zakon reguliše naše penzije, prvenstveno da nam poveća penzije, da se penzije usklađuju sa troškovima života i sa rastom bruto društvenog proizvoda. Sljedeća se penzije isplaćuju do 5. u mjesecu. Penzioneri su mišljenja i da je jako malo urađeno na poboljšanju socijalne karte stanovništva, čiju kičmu, kako su kazali, čine penzioneri, te da su od ranije naslijeđeni problemi i dalje prisutni. Iako su sa vladom Federacije u septembru prošle godine potpisali sporazum koji između ostalog reguliše isplatu penzija 5. u mjesecu, to se, kako tvrde okupljeni u udruženju penzionera Tuzlanskog kantona, nije desilo. Istaknuto je da su udruženja penzionera trebala biti i partner u izradi zakona o PIU, no i Saveza udruženja penzionera tvrde da se ni to nije desilo. Isplata penzija iz trezorskih sredstava jedan je od načina kojima bi se mogla osigurati isplata penzija u predviđenom roku. Svakako taj prijedlog postoji i on jest jedna vrsta rješenja. No, dakle, treba osigurati osnovne prihode Federalnog zavoda. Dakle, oni se baziraju na doprinosima i treba njih dovesti u tu razinu da su barem na razini mjesečnih potreba Federalnog zavoda. Statistika pokazuje da u Federaciji Bosne i Hercegovine ima oko 390.000 penzionera, od kojih 235.000 prima najnižu penziju. Prosječna penzija je 365 konvertibilnih maraka. Od ukupnog broja penzionera, njih oko 80% je u zoni ekstremnog siromaštva. Na Skupštini Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona poručeno je da će biti doneseni zaključci koji će biti upućeni na Skupštinu Saveza penzionera, gdje će biti dogovoreno koji će koraci biti napravljeni.
Koalicija organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona danas je predstavila početak kampanje Ponosni na sebe, čiji je cilj podići svijest javnosti i ukazati da su osobe sa invaliditetom jednako sposobne za velika djela i da invaliditet ne mora nužno spriječiti ljude da ostvare svoje snove. Kampanja Ponosni na sebe prva je kampanja koju sprovodi organizacija osoba s invaliditetom i posvećena je pravima svih osoba s invaliditetom na području Bosne i Hercegovine. Kampanja ima za cilj da kroz različite javne aktivnosti u zajednici upozna građane o pravima osoba sa invaliditetom i njihovim potrebama kako bi se spriječila njihova marginalizacija i promijenile postojeće negativne predrasude o ovim osobama. Jedan od ciljeva kampanje je uticanje na izvršnu vlast u našoj zemlji, a u svrhu izmjena i dopuna zakona i odluka koje se odnose na prava osoba sa invaliditetom na dodjelu ortopedskih i drugih pomagala, koja su im neophodna za normalno funkcionisanje i svakodnevne aktivnosti. Ovo sve želimo postići kroz promjenu prije svega uredbi, odnosno podzakonskih akata koje se tiču prava na korištenje ortopedskih i drugih pomagala za osobe sa invaliditetom pod jednakim uslovima i bez diskriminacije. Pored očuvanja i unapređenja zdravlja, ortopedska i druga pomagala su osnovni preduslov za izjednačavanje mogućnosti osoba s invaliditetom da ravnopravno sa ostalim građanima učestvuju u svim aktivnostima i segmentima društva. Zamislite jedno dijete koje treba da krene u školu ako nema odgovarajuće ortopedsko pomagalo, ako ode sa kolicima koja mu ne odgovaraju ili da nema antidekubitalno jastuče. On danas mora sjeti u školu 4-5 sati. To dijete prvo ne može kvalitetno pratiti nastavu, drugo dobit će rane, iskrivit će mu se kičma. To što se tiče djece, a sad zapošljavanje, ne znam, jednostavno kvalitetan život. Svi mi volimo i da odemo i u kino, i u predstavu i na koncerti. Zato vam kažem, najviše pate osobe sa invaliditetom. Nemogućnost ostvarivanja prava na ortopedska i druga pomoćna pomagala kod osoba sa invaliditetom stvara dodatnu bol. Svjesni da im na adekvatan način nije omogućeno da dobiju ono što im zakonski pripada, osobe sa invaliditetom često su u situaciji da fizičkim oštećenjem dodatno ugrožavaju i narušavaju mentalno zdravlje. Pošto nemaš novca da kupiš određenu ortopedsku pomagalo, ako se ne može snaći, naravno sva da dolaziš do blaže depresije koje utiče na mentalno zdravlje, onda postaje čovjek nervozan. Kampanja Ponosni na sebe provodit će se na području cijele Bosne i Hercegovine, te u tu svrhu urađen i promotivni video spot koji će biti emitiran putem televizijskih stanica, a sve u cilju što većeg informisanja građana o pravima osoba s invaliditetom s jedne strane, odnosno podizanja svijesti samih osoba sa invaliditetom o njihovoj ulozi i njihovoj važnosti u društvu s druge strane. Jer borba za pravedno društvo i jednake mogućnosti ravnopravnog učešća prilika je da svi zajedno budemo ponosni na sebe. Delegati Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine prihvatili su prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o osnovama socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodice s djecom. Predloženi zakon između ostalog propisuje da osnovica za obračun mjesečnih novčanih primanja neratnim invalidima iznosi 274,40 konvertibilnih maraka. Stupanje na snagu novog zakona o radu uzrokuje izmjenu dosadašnjih kolektivnih ugovora i drugih pravnih propisa kojima je regulirana oblast rada i zaštite na radu. Tako će se izmjene postojećih propisa direktno odraziti i na visinu osnovice, koja je osnov za obračun novčanih naknada za osobe sa invaliditetom. Bosna i Hercegovina po svemu sudeći polako izlazi iz začaranog kruga nezaposlenosti. Na to prije svega ukazuju podaci koje je prezentirala Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, koji pokazuju da nezaposlenost u našoj zemlji opada, kako zbog zaposlenja na domaćem tržištu, tako i zbog odlaska naših građana u druge zemlje.
Prema podacima Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, trend nezaposlenosti je u opadanju, te je u prethodnoj godini broj zaposlenih osoba znatno povećan. Broj registrovanih nezaposlenih lica u 2015. godini smanjio se za 2566, te je u prethodnoj godini zaposleno 7819 osoba. U prethodnoj godini povećan je i broj prijava potreba za zaposlenje koji su uputili poslodavci. Sve to naravno prati smanjenje onda broja korisnika novčane naknade, taj broj se smanjio za 6,1% u odnosu na prošlu godinu. Ono što je najbitnije reći jeste da je u 2015. godini ukupno zaposleno sa evidencije Zavoda i službe zapošljavanja 111.396 osoba, što je za 7,5% više nego u odnosu na proteklu godinu. Za 102.993 osobe po raznim osnovama prestao je radni odnos. Na evidencijama se još uvijek nalazi najveći broj nezaposlenih osoba sa KV kvalifikacijom i to 33,77%, te osoba sa srednjom stručnom spremom 27,63%. Što je zanimljivo jeste da se od juna 2015. godine broj nezaposlenih osoba na evidenciji sa srednjom stručnom spremom po prvi put je premašio broj nezaposlenih NKV osoba koji su, tako da kažem, do tada dominirali. Tokom 2015. godine veliki broj građana naše zemlje otišao je na rad u Sloveniju i Njemačku. Dozvolu za rad u Sloveniju u protekle tri godine dobilo je 5721 osoba, dok je u prošloj godini u Njemačkoj posao njegovatelja dobilo 870 radnika iz Bosne i Hercegovine. Projekti zapošljavanja naših građana u Sloveniji i Njemačkoj nastavljeni su i tokom 2016. godine. Samo prva dva mjeseca ove godine posredovali smo u zapošljavanju 530 naših građana u Sloveniji. Naravno je nastavlja se posredovanje zapošljavanja njegovatelja u Njemačkoj putem tri prvih programa i programa zapošljavanja kod poznatog poslodavca. U prva dva mjeseca 2016. godine još 228 osoba je dobila posao kod njegovatelja u Njemačkoj. U planu je i iniciranje sporazuma za zapošljavanje naših građana u Rusiji, Turskoj, Mađarskoj kao i susjednoj Hrvatskoj. Izgradnja deponije šljake i pepela iz termoelektrane Banovići na planiranoj lokaciji neće imati štetni uticaj na stanovništvo, tvrdi struka. S ovim su se saglasili i predstavnici građana, službi i Instituta za zaštitu okoliša. Rečeno je to na javnoj raspravi na kojoj je predstavljena i studija projekta. U narednom periodu očekuje se i dobijanje okolinske dozvole, a sama izgradnja termoelektrane, mišljenja su učesnici, doprinijeće i poboljšanju kvaliteta života građana Banovića, ali i cijele zemlje. Čvrsti produkti sagorijevanja koji budu nastajali u termoelektrani Banovići prema planu odlagaće se na deponiji šljake i pepela površinskog kopa Čubrić. Prostor koji je odabran za deponiju šljake i pepela je krater bivšeg površinskog kopa u kojem je krajem 2011. godine završena eksploatacija uglja. Šljaka i pepeo je otpad koji nastaje u procesu sagorijevanja uglja. Kategorisan je u skladu sa pravilnikom o kategorijama kao neopasan otpad, navedeno je između ostalog u studiji o procjeni uticaja na okoliš u postupku izdavanja okolišne dozvole za izgradnju deponije šljake i pepela iz termoelektrane Banovići u krater površinskog kopa Čubrić u Banovićima. Studiju je izradio Institut za zaštitu, ekologiju i obrazovanje DD Tuzla. Uvijek je problem taj sirovine koja se ne iskoristi, znači ja bih rekao nekakvi gubici. Ovdje se ide na tu tehnologiju da taj dio pepela koristi za izgradnju cementare koja će biti uporedo radi sa izgradnjom termoelektrane i u blizini, tako da oni idu bez obzira na sve ove pređene količine, malo trenutno je 100% dio da zaokruži taj dio, onaj dio koji se ne mogu ne koristi u cementar koristi za izgradnju puteva. Studija je u svakom dijelu pokazala pozitivan efekat samim tim što se radi o jednoj od najmodernijih tehnika, naglašavaju stručnjaci. S tim u vezi održana je i javna rasprava za sve zainteresovane građane i subjekte na koje je svako mogao iznijeti svoje mišljenje, prijedlog ili upit. Za izgradnju deponije neophodna je okolinska dozvola, a do njenog dobijanja neophodno je ispuniti određene uslove. Ministarstvo očekuje izvještaje zainteresiranih strana u postupku izdavanja okolinskih dozvola. Prije svega očekujem izvještaj od mjesnih zajednica, jer najbitnije da lokalna zajednica bude zadovoljna projektom. A sudeći prema reakcijama, lokalna vlast je zadovoljna projektom, smatrajući da deponija šljake i pepela neće imati negativnih uticaja na građane Banovića. Građanstvo mjesne zajednice Banović selo je veoma zadovoljno i rekao sam malo prije da nikakve primjedbe nismo imali, sem što nas interesuje kad se sve ovo završi, da institucije koje budu pratile pravilnost rada, da budu savjesne i to i to.
Osim predstavnika Banović iz sela, mjesne zajednice koja se nalazi u blizini površinskog kopa, zadovoljni su i drugi koji su učestvovali na javnoj raspravi. A pozitivno mišljenje stiglo je iz Centra za zaštitu, razvoj i promociju turizma Banović. Takvo mišljenje zasigurno proizilazi iz činjenice da će se izgradnjom termoelektrane omogućiti snabdjevanje električnom energijom u narednih 40 godina, a za njen nesmetan rad planirano je angažovanje oko 250 zaposlenika. Iz federalnog ministarstva ističu da ukoliko izvještaji koji se trebaju dostaviti u narednih 15 dana budu pozitivni, usvojit će se zaključak o prihvatanju studije. A nakon vremenske prognoze vašoj pažnji preporučujemo emisiju Sport Plus, koja je u potpunosti posvećena pobjedi fudbalera Slobode na Grbavici u okviru polufinala utakmice Kupa Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, Sloboda je na Grbavici pobijedila Željezničar rezultatom 1:2. Strijelci za Slobodu bili su Sulejman Krpić u drugoj minuti utakmice i Ivan Kostić u 72. dok je gol za Željezničar postigao Jadranko Bogićević u 61. minuti susreta. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u današnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Snimak emisije možete pogledati na našem web portalu. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Sutra je sa vama u studiju Zoran Fišer, a emisiju uređuje Mirela Bektić. Hvala vam za pažnju i do gledanja.